Mnoge javne nabavke u Bosni i Hercegovini služe da bi se tenderi dodeljivali samo određenim ponuđačima. Korupcija cveta u postupcima javnih nabavki, kažu poznavaoci zakona, a ni izmjenom zakona o javnim nabavkama nije se mnogo promenilo u praksi. Pojedini tenderi padaju, ali vlastodržci nisu nimalo zabrinuti. Jedan od lotova za milionsku nabavku hrane za republičke institucije i restorane na Jahorini, koji je raspisao ugostiteljski servis vlade Srpske, poništen je. Radi se o lotu teškom više od 400.000 maraka sa dugim spiskom prehrambenih proizvoda. A kako je lot poništen, ostaje nepoznato kako će se vladajući snaći bez ananasa, ajvara, pomfrita i kobasica. Na ovo pitanje predsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić kaže da nije ljubitelj pomfrita. Šta predsjednik skupštine ima sa nabavkom hrane koje raspisuje ugostiteljski servis Republike Srpske, koji ima objekte u Istočnom Sarajevu, raspisuje ga za dva hotela na Jahorini, za zgradu vlade, i tog pomfrita se najmanje je probao dr. Stevandić, više su ga probale kolege novinari i to koji dolaze u skupštinski restoran i drugi poslanici. Nabavka hrane jedna je od transparentnih, ali da u BiH ima više onih koji skrivaju podatke kao zmija noge, govore tužbe koje je podnijela nevladina organizacija Transparency International BiH. Ono što se može čuti od vladajućih, kao što je i sam Stevandić kazao, jeste da oni nisu adresa za ta pitanja. Ja ću sam posjetiti da smo u slučaju rudnika Kreka Tuzla podnijeli krivičnu prijavu tužilaštvu Tuzlanskog kantona, jer su oni gotovo milion maraka podijelili za četiri preduzeća, za jednostavno za istu stvar kroz direktne sporazume. Dakle, svaki dan su davali po 6.000 maraka za iznajmljivanje iste mašine i tako su zaobišli raspisivanje otvorenog postupka za tu vrstu usluga. Ovo je samo jedan u nizu primjera gdje se zakon zaobilazi na razne načine. Mi smo kroz monitoring javnih nabavki u cijeloj Bosni i Hercegovini primijetili da je to prilično učestala pojava, da ugovorni organi cijepaju predmet nabavke kako bi izbjegli raspisivanje transparentnijeg postupka, bilo da se radi o dva konkurentska, kako bi se izbjeglo raspisivanje otvorenog postupka, do ovih češćih slučajeva da smo imali dodjele direktnih sporazuma preko onih dozvoljenih 6.000 maraka. Upravo kroz ove javne nabavke Bosna i Hercegovina godišnje potroši skoro 3 milijarde maraka koji građani uplaćuju kroz poreze.